Svim građanima Bosne i Hercegovine sretan dan nezavisnosti. Ja sam Aida Spahić, a evo što možete pogledati u večerašnjem dnevniku. Šestog dana ruske invazije teške borbe u Harkovu, veliki ruski konvoj približava se Kijevu. Ukrajini prihvaćena aplikacija za prijem u Evropsku uniju. 30 godina nezavisnosti Bosne i Hercegovine, sa obilježavanja jedinstvena poruka o cjelovitosti i suverenosti države. Uživo smo u Sarajevskoj vijećnici na Svečanoj akademiji. O historijatu, patriotizmu i geopolitičkim utjecajima govorimo sa profesorom Husnjom Kamberovićem. Šestog dana ruske invazije na Ukrajinu, teška situacija je u Harkovu, dok se veliki ruski konvoj približava Kijevu. Dodatni problem i opasnost je tvrdnja o ulasku bjeloruskih vojnika na ukrajinsku teritoriju. Zbog rata je vanredno zasjedao i Evropski parlament, prihvatili su aplikaciju Ukrajine za prijem u Evropsku uniju, što je prethodno zatražio i predsjednik zemlje Volodimir Zelenski. Sutra je nastavak pregovora o prekidu vatre. Rano jutros granata je pala na centar Harkova. Pogođeni su stambeni objekti i zgrada regionalne uprave na Trgu Slobode. Ukrajinska vlast ovaj napad je okarakterisala ratnim zločinom i genocidom. Rusija je lansirala grad i krstareće rakete na Harkov, ali se obrana grada i dalje drži. Takvi napadi su genocid nad ukrajinskim narodom, ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Kada je riječ o dešavanjima u Harkovu, to je apsolutno bolesno. Podsjetilo me na, ako se sjećate, bombardovanja Sarajeva i tržnice Markale koje su izvršile srpske snage. Stekao sam utisak da se radi o namjernoj svireposti poduzetoj protiv civilnog središta. Mislim da se ljudima okreće želudac zbog ovoga što se događa i oni vide da je potrebno ustati protiv ruske agresije i poduprijeti Ukrajince. Visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku Josep Borrell je rekao da Rusija granatiranjem civilne infrastrukture u Harkovu krši zakone ratovanja. Zbog rata je vanredno zasjedao i Evropski parlament. Obratio se i Volodimir Zelenski. U svom govoru je, pored ostalog, kazao da se njegova zemlja neće predati. Narod Ukrajine plaća najgoru moguću cijenu jer brani slobodu. Želimo biti dio Evrope i danas pokazujemo da jesmo. Evropska unija će biti jača s nama. Bez vas Ukrajina će biti usamljena. Dokazali smo svoju snagu, da smo barem jednaki s vama. Molim vas, pokažite da nas nećete napustiti i da stojite s nama. Dokažite da ste Evropljani i život će pobijediti smrt, a svjetlo će pobijediti tamu. Slava Ukrajini! Njegov emotivni govor pokrenuo je gromoglasan višeminutni aplauz. Evropski parlament je prihvatio aplikaciju Ukrajine za prijem u Evropsku uniju i poslao ga u dalju proceduru specijalne admisije. Da bi Ukrajina formalno postala dio Unije, sve članice će morati pristati i Evropsko vijeće će morati to odobriti. Nastavljeno je i zasjedanje UN-a tokom obraćanja Sergeja Lavrova, koji je optužio ukrajinsku vlast za neonacizam, kršenje ljudskih prava i ugnjetavanje vlastitog naroda. Predstavnici Evrope i drugih saveznika napustili su sjednicu. They cannot attack our freedom. Ne mogu napasti našu slobodu. Borit ćemo se do kraja i pobjedit ćemo. Osjećamo vašu podršku i jako je cijenimo. Koraci koje smo poduzeli danas u Ženevi šalju vrlo snažan signal Rusiji da takve akcije nisu prihvatljive te da se ne tolerišu u 21. stoljeću. Dok Harkov zbraja žrtve, iz samoproglašenog Donjecka obavještavaju da je njihov današnji zadatak da opkole Mariupolj. Ukrajinski parlament je objavio i da je bjeloruska vojska ušla u državu. Istovremeno, satelitski snimci pokazuju da se ruski vojni konvoj dug 64 km približava Kijevu iz pravca sjeverozapada, a CNN piše da je stigao iz Bjelorusije. Rusko ministarstvo odbrane upozorilo je građane Kijeva da napuste svoje domove jer se spremaju na visoko precizne udare protiv ukrajinske vojne strukture. Prema ovim najavama, pred Kijevom je teška noć. Svijet svakodnevno poredi stanje u Ukrajini sa Bosnom i Hercegovinom, koja danas obilježava jedan od najvažnijih događaja, 30 godina nezavisnosti. 1. marta 1992. godine građani su na referendumu odlučili da se zemlja odvoji od tadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Već prvih dana počeli su i napadi na Sarajevo i državu. Demokratski izabrana nezavisnost morala se krvavo odbraniti.
Referendumsko pitanje glasilo je: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine održan je 29. februara i 1. marta 1992. godine. Izlaznost je iznosila 63,6%. Od ukupnog broja onih koji su se odazvali na referendum, 99,7% bilo je za nezavisnost, a 0,3% protiv. Nakon što su 90. održani prvi višestranački izbori u Bosni i Hercegovini, pobjedile su stranke sa nacionalnim predznakom. Do prvog stvarnog raskola unutar stranaka, pobjednica na izborima iz 1990. godine dolazi 15. oktobra 1991. nakon sjednice Skupštine Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine o budućem statusu Bosne i Hercegovine unutar tadašnje Jugoslavije. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Ovo što se radi danas, ovo ne služi na čast srpskog narodu. Ovaj način istupanja, ove prijetnje koje se iskazuju. Muslimanski narod neće nestati. To ja poručujem gospodinu Karadžiću. SDS napušta sjednicu. Nakon ove sporne sjednice, Skupština Bosne i Hercegovine donijela je akt o reafirmaciji suverenosti Republike Bosne i Hercegovine. Tim činom odlučeno je da se povuku predstavnici Bosne i Hercegovine iz rada saveznih organa, dok se ne postigne dogovor između svih republika koje su sačinjavale Jugoslaviju. Na to su pristali predstavnici SDA i HDZ-a, dok su predstavnici SDS-a odbili djelovati po donesenom aktu. Srbi formiraju paralelne institucije vlasti. Počinje rat u Bosni i Hercegovini. Na osnovu ishoda referenduma, tadašnja Evropska zajednica je 6. aprila 1992. godine priznala Republiku Bosnu i Hercegovinu kao nezavisnu i suverenu državu. Bosna i Hercegovina je Ujedinjene nacije primljena 22. maja iste godine. Prije Bosne i Hercegovine, krajem 90. godine, odluku o proglašenju nezavisnosti od bivše SFRJ donijela je Republika Slovenija, a nešto kasnije u toku 91. godine Republika Hrvatska i Makedonija. Ta nezavisnost obilježava se samo u federaciji. Sa brojnih događaja danas čestitke, a onima koji osporavaju 1. mart, jedinstvena poruka: Bosna i Hercegovina je cjelovita, nedjeljiva, suverena država. Intoniranjem nacionalne himne i podizanjem zastave počelo je obilježavanje Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Cjelovita Bosna i Hercegovina je slobodna zemlja za koju se treba nastaviti boriti, glavna je poruka, uz prisjećanje na branioce ove zemlje. Čuvajmo je kao što smo je čuvali i tada. Niko nam je neće dati. Ako je izgubimo, nema je više. I pitanje je što je onda sudbina nas kao Bosanaca i Hercegovaca ili nekih budućih generacija. Radimo to proteklih 30 godina. Postoje snage koje nas u tome sprečavaju. Napravili smo ogromne pomake, ogromne iskorake, ali to još uvijek nije ono za što su se borili najbolji sinovi ove zemlje. A zahvaljujući njihovoj borbi, današnje generacije žive u slobodi koja je za državu i njene narode najvažnija, poručio je lider SDA Bakir Izetbegović. Ističe da, iako je trenutno teška situacija u zemlji, Bosna i Hercegovina ima one koji bi je ponovo branili. Neke snage unutarnje, nacionalističke i separatističke, su ponovo podigle glavu, ali nemaju šanse. Bez obzira šta se dešavalo u Ukrajini, diljem svijeta, ovo je naša zemlja, mi smo svoju slobodu krvavo odbranili i sasvim sigurno ćemo je naravno odbraniti. Ja sam sigurna da će Bosanci i Hercegovci svojim znanjem, svojom pameću, mudrošću sačuvati sve ono što se gradilo ovih 30 godina i da će naše mlade generacije koje dolaze imati bolje i ljepše okolnosti. Bolje i ljepše okolnosti trebalo bi osigurati članstvo u Europsku uniju, poručuju Zeničani, ističući da bi pristup NATO savezu trebao biti prioritet države. Poruke o cjelovitosti države stižu i iz grada Soli.
Dan kada su se građani Bosne i Hercegovine, 2/3 njih, opredijelili za slobodnu, demokratsku, nezavisnu i suverenu Bosnu i Hercegovinu i mi tu ideju naravno nastavljamo živjeti. Nizom aktivnosti Dan nezavisnosti obilježen je i u ostatku zemlje. U Mostaru je to učinjeno polaganjem cvijeća na spomen obilježju Šehitluci i tradicionalnim skokom u hladnu Neretvu. Dan nezavisnosti obilježen je i u Memorijalnom centru Potočari, gdje je uz prisustvo preživjelih i svjedoka odana počast žrtvama rata i genocida u Srebrenici. Tradicionalnim maratonom ovaj dan obilježen je i u Krajini, odakle poručuju da će uvijek ponosno čuvati svoju domovinu. A čestitke povodom Dana nezavisnosti uputili su i Evropska unija u Bosni i Hercegovini te američka ambasada. Šef delegacije Evropske unije Johan Sattler je naveo da Evropa želi vidjeti Bosnu i Hercegovinu kako dalje napreduje ka Evropskoj uniji, koja je odlučna u očuvanju mira i stabilnosti na kontinentu u Ukrajini, jednako kao i u Bosni i Hercegovini. Očekuje se da se BH lideri fokusiraju na stabilnost, ekonomski rast i vladavinu prava te integracije Evropske unije, a Unija je spremna da podrži građane u ovim težnjama. Iz ambasade Sjedinjenih država su dodali da ostaju posvećeni čvrstom partnerstvu sa Bosnom i Hercegovinom i njenim građanima, pružanju podrške suverenitetu i teritorijalnom integritetu i jačanju odnosa dvije države. Gost večerašnjeg dnevnika je historičar Husnija Kamberović. Profesore, dobro vam večer i sretan vam Dan nezavisnosti. Dobro večer, hvala na pozivu i hvala na čestitkama. Ja evo želim također vama i svim gledateljima vaše televizije i građanima Bosne i Hercegovine također čestitati Dan nezavisnosti. Ovo je za sve one koji Bosnu i Hercegovinu doživljavaju kao svoju zemlju zaista emotivan, jedan emotivan dan. Međutim, kriza je najozbiljnija evo u ovih posljednjih 30 godina. Nekako sve podsjeća na 90. Da li smo išta iz historije naučili? Pa zavisi kako ko. Ja mislim da mi imamo šansu da učimo iz historije, a da li ćemo naučiti, to zavisi o nama. Ja mislim da ipak ovo što mi danas imamo, tačno je da je to velika kriza, da mnoge podsjeća na 90. Ali ja mislim da to ipak neće se razviti na način kako se to 90. razvijalo i postoji hiljadu razloga zbog kojih bi to mogli očekivati. Naravno, postoji mogućnost da krene u nekom drugom pravcu, ali ne vjerujem prosto što više nisu okolnosti, naravno, kao 90. godina, mada mnoge stvari, kažem, podsjećaju na to, ali vjerujem da ipak ima i mnogih koji su izvukli iskustvo iz 90. Još uvijek mi znamo, još uvijek se osjećaju posljedice tih ratova 90. i doista bi bilo suludo, da ne kažemo nešto preciznije, što bi značilo ponovo ponoviti iste greške kao 90. i ući u razaranje onoga što smo jedva uspjeli obnoviti poslije razaranja iz 90. godina. Imamo li snage pobijediti prepreke i politike današnjice? Znate šta, ja mislim da su ključne stvari ovdje, ko bi trebao izvući to? Uvijek se nekako oslanjamo na političare i vjerujemo da oni moraju naći neka rješenja, ali ja nekako sve više gubim nadu i gubim povjerenje, ne nadu, gubim povjerenje u to da su doista političari, pogotovo garniture koje mi već dugo imamo na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini, zapravo u stanju naći rješenje za krizu s kojima se suočavamo. Bojim se da političke elite koje su na vlasti 30 godina, manje više i identične, zato što vladaju po istim modelima, zapravo nisu spremne i naći rješenje i rekao bih gotovo da njima odgovara stanje kakvo je danas. Zato ja više nekako nade polažem u obične ljude. Možda ne čak toliko, iako bi se očekivalo da, recimo, intelektualci povedu neke procese koji bi pokrenu, iniciraju, organiziraju, koji bi mogli pomoći ovoj zemlji da izaći iz krize. Nisam baš toliko siguran ni u intelektualce, koliko u obične ljude. I nekako postoji kod našeg svijeta nešto što se u tim trenucima kriza može pojaviti kao neko
neka prepreka, barijera, ludilu koje bi moglo uslijediti. Da, ali činjenica je da nam mladi ljudi odlaze. Ima li iko ko se može suprotstaviti tim separatističkim idejama? Znate šta, postoje tu dva procesa. Dakle, prvo, ja mislim, ok, mladi ljudi odlaze i to je stvarno nešta, velika tragedija i to vidimo svi. Zašto ljudi odlaze? Ne odlaze zato što im je ovdje lijepo, nego zato što im je ovdje loše. Ne odlaze zato što ovdje imaju posla, nego zato što ovdje nemaju posla. Ne odlaze odavde zato što, ne znam, ne žele neka imaginarna prava, nego zato što žele neka konkretna prava. I ja mislim da mi danas imamo zapravo dva velika problema. A zašto nemamo pravo? Nemamo pravo zato što država ne funkcionira. I tu onda dolazimo do ključne stvari, po mom mišljenju. Zašto država ovako loše funkcionira? Ona loše funkcionira zato što na jednoj strani mi imamo političke skupine koje doslovno sve rade da država ne funkcionira, koje rade da razore ovu zemlju, da unište svaku ideju države Bosne i Hercegovine. I s druge strane također su, ja bih rekao, političke skupine koje su uzurpirale državu. Uzurpirale su vlast ili kidnapovali su skoro državu, jel? I tu mladi ljudi zapravo nemaju identičan osjećaj države kakav imaju, recimo, političke elite koje mi, evo, i danas smo mogli vidjeti, koji stalno govore o nekakvoj državi i tako dalje, a zapravo je njihov pojam države, njihovo poimanje države sasvim drukčije od poimanja države običnih ljudi koji nemaju posao, koji ne mogu dobiti posao zato što nisu članovi političke stranaka i tako dalje. Dakle, država će početi funkcionirati kad prvo i mladi ljudi će ostajati u ovoj zemlji kad budu imali šansu da dobiju posao, a moći će dobiti posao onog trenutka kad u ovoj zemlji se stvori uvjeti jednake šanse za sve, a ne samo za jednake šanse za pripadnike jedne političke stranke ili političkih stranaka, a manje šanse za one koji nisu članovi političkih stranaka. Ja mislim da je tu naš ključni problem. Onog trenutka kad mi uspostavimo red, da tako kažemo, u državi, kad mladi ljudi budu znali da mogu dobiti posao zato što su dobri, kad studenti budu znali da će dobiti posao zato što su najbolji studenti, kad đaci budu znali da će moći upisati odgovarajući fakultet samo zato ako budu odlični đaci, a ne zato da li su članovi političkih stranaka, onda ćemo mi moći govoriti da ova zemlja ima budućnost. Kakvi vjetrovi promjena pušu, ako uzmemo u obzir kompletnu geopolitičku scenu? Je li Ukrajina nama opomena, samo da budemo oprezni? Ukrajina je tačka, mislim, ja sad ne znam puno o tome, moram se ovako ograditi, ali ono što vidim, što mogu čitati i što znam iz nekog iskustva kao historičar, je to da je zapravo Ukrajina jedna prelomna tačka. Nikad više svijet neće biti isti, dakle, prije Ukrajine i poslije ove Ukrajine. Zašto? Mi smo vidjeli prvo, vidjeli smo te probleme i vidjeli smo kako je došlo do rata. Vidjeli smo tu neodlučnost Zapada, NATO-a, Evropske unije i tako dalje u početku rata i invazije Rusije na Ukrajinu. Vidjeli smo izjave, mi ne želimo, nećemo intervenirati, ne želimo, tako dalje. I vidjeli smo pritisak javnosti u Evropi, u Americi, koji je preko noći doslovno promijenio stav evropskih zemalja i Amerike, NATO-a. I danas mi vidimo jedan sasvim drugi svijet. Vidimo koliko je Evropa i koliko se svijet ujedinio zbog tog problema koji je Putin izazvao, zbog rata, i tako dalje. I ja mislim da to ujedinjavanje svijeta danas koje se odvija će zapravo značiti da će se poslije Ukrajine stvoriti jedan posve drugčiji svijet koji neće to biti svijet hladnog rata. Ukrajina bi mogla biti šansa zapravo da se stvori jedan, naravno, treba proći, treba ovo preživjeti, a veliki su izazovi, naravno, i veliki su problemi koji se mogu reflektirati i na nas i na Balkan, naravno, i na Bosnu pogotovo. Pogotovo vidimo u posljednjih dana i čak neke izjave koje u tom pravcu idu, ali kad se ovo prevaziđe se upravo zbog toga što su Evropa i svijet pokazali jedinstvo u djelovanju, mislim da će svijet biti posve drukčiji i da će se mnoge stvari zapravo možda u narednih jednu deceniju otprilike složiti puno na jedan sasvim drukčiji način, da ćemo živjeti u jednom sasvim novom svijetu. Hvala vam puno, profesore, što ste bili naš gost. Hvala.
A u Sarajevskoj vijećnici za nekih 15 minuta počinje svečana akademija i prijem povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Tamo je i naš Kenan Ćosić. Kenane, šta nam možeš reći u ovom trenutku? Pristižu li zvanice? Pa evo, ne može se nešto puno reći u ovom trenutku kada je u pitanju, kao što rekli ste, svečana akademija i prijem koji je organizovan ovdje u Sarajevskoj vijećnici. Zvanice još nisu počele dolaziti, počeće za nekih evo 15 minuta, kada je i planirano sama svečana akademija i prijem, trebali bi početi negdje 15 do 8 ili 8. Dakle, ono što se još treba reći ovdje jeste da je ovo prva svečana akademija i prvi prijem koji se povodom Dana nezavisnosti ili Dana državnosti organizira van zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali eto, ima to neku simboliku, kako kažu organizatori, a to je između ostalog da je upravo nekoliko mjeseci nakon proglašenja nezavisnosti u martu 1992. dakle nekoliko mjeseci poslije, u augustu upravo ova zgrada, ova ljepotica Sarajevska vijećnica, granatiranjem sa položaja Vojske Republike Srpske ispaljena i uništena, da bi prije nekoliko godina bila renovirana i ponovo vraćena gradu i Bosni i Hercegovini da ukrasi ovaj grad i ovu zemlju, kao što je to bilo i ranije. Ono što još treba reći jeste da je par zvanica ovdje došlo, možemo tako reći, iza scene. Vidjeli smo premijera Federacije Bosne i Hercegovine Fadla Novalića da je došao. Došao je tu i član predsjedništva Šefik Džaferović, ali ovdje još u holu niko se nije pojavio. Dakle, taj svečani ulazak zvanica počinje za nekih 10 minuta. Ono što je planirano protokolom jeste obraćanje zvaničnika grada, entiteta federacije i države. Dakle, prva će se obratiti gradonačelnica grada Sarajeva, Benjamina Karić, poslije nje premijer kantona Sarajevo Edin Forto, zatim premijer federacije Fadil Novalić, a potom i dva člana predsjedništva u čijoj organizaciji se sve ovo i dešava, Željko Komšić kao predsjedavajući i Šefik Džaferović kao član predsjedništva. Ni ove godine, kao i proteklih godina, ovdje nema srpskog člana predsjedništva iz poznatih razloga, da i sada ponovo ne ponavljamo. Čuli smo i u prilazima koji su emitovani prije ovog mog javljanja. Za ovo javljanje, jeli, toliko, ne može se, kao što rekao na početku, ni puno reći. Vidjet ćemo šta će reći zvanice. Evo, iskoristit ću nekako priliku da prenesem dio onoga što će reći Željko Komšić, što je već pušteno nekako u javnost. Povući će paralelu između Ukrajine i Bosne i Hercegovine i nagovijestiti da nije dovoljno samo steći nezavisnost, već da je treba na određeni način i očuvati, da su to teški procesi, pogotovo u situacijama kada susjedne zemlje, jeli, imaju pretenzije prema Bosni i Hercegovini ili u slučaju Ukrajine, to je Rusija. Rekao, za sada toliko, ukoliko bude potrebe, vidimo se još jednom u Dnevniku. Kenane, hvala ti puno za ovo javljanje. A mi u nastavku Dnevnika donosimo priču iz Tuzle. Na referendumu 1. marta 1992. godine najveća izlaznost zabilježena je upravo u ovom gradu. O simbolici smo razgovarali sa Mehmedom Bajrićem, učesnikom priprema za referendum. Direktni učesnik organizacije referenduma u Tuzli bio je Mehmed Meša Bajrić, tadašnji načelnik stanice javne bezbjednosti. Kaže da je pred referendum Tuzla bila euforična, te da su se građani organizovali po mjesnim zajednicama i jedni druge pozivali na glasanje. Sjećam se tih dana, građani su veoma zainteresovani za referendum. Gledaju te biračke spiskove, neko fali, pa se to užurbano ide tamo u službe i MUP-a za građanska stanja i opštine Tuzla, da se svakom je stalo da je na spisku, da nije izostavljen, da se izjasni i slično. I ja moram pohvaliti taj, rekao bi, jedan zdrav duh multietnički, multikulturalni ovog grada, tradicionalni. Iako je referendum i sama nezavisnost Bosne i Hercegovine bio uvod u agresiju na našu zemlju, građani su, kaže Bajrić, vrlo brzo i sa strašću organizovali i odbranu grada. Prije početka rata i referenduma MUP Tuzle organizovao je rezerviste kao temelj buduće odbrane. Mi smo ovdje u Tuzli izvršili tog 20. septembra 1991. mobilizaciju cjelokupnog rezervnog sastava i to je veoma važno, ti 638 ljudi, koliko je tada bilo u šest tih policijskih stanica, koji će biti nukleus od 20. septembra, da se računa na nekog da će braniti
pravo na život građana, suprotstaviti se terorizmu, eventualno nekoj ubacivanju grupa odmetničke i slično. Naš sagovornik smatra da referendum o nezavisnosti nije ispunio sva očekivanja građana, posebno u segmentu jedinstvene države Srba, Hrvata, Bošnjaka i ostalih. Mi smo na referendum glasali za Bosnu u pravom smislu riječi demokratsku, nezavisnu, cjelovitu, slobodnu, ravnopravnih građana i naroda. Ono što smo dobili Daytonom i ono što se danas dešava, čini im se da odudara od tog pitanja, referendumskog pitanja, pa čak i karaktera odbrane nakon izvršene agresije. Kleronacionalizam je ugušio duh Bosne i Hercegovine zamišljen referendumom, ali po riječima Bajrića 1. mart je unatoč svim problemima koje imamo danas najznačajniji datum u historiji Bosne i Hercegovine. Brojne Sarajlije okupile su se na protestima u glavnom BH gradu kako bi izrazili nezadovoljstvo zbog stanja u državi. Podigli su svoje glase za funkcionalnu državu i pokazali odlučnost u odbrani vrijednosti Bosne i Hercegovine kao države ravnopravnih i slobodnih građana. Uz isticanje zastava Bosne i Hercegovine i Ukrajine, poslane su i poruke podrške ukrajinskom narodu nakon napada Rusije na Ukrajinu. Lekcije iz prošlosti. Moramo što više i što angažovanije raditi na stvaranju, na donošenju novog, potpuno novog građanskog ustava koji daje jednaka prava svim građanima Bosne i Hercegovine na cijeloj njenoj teritoriji bez obzira na vjersku, nacionalnu, teritorijalnu, bilo koju pripadnost. Dakle, jednaka prava za sve u skladu sa mojom presudom. Moramo poručiti da Bosna i Hercegovina mora živjeti kao sve države civilizovanog zapada kome smo okrenuti i kome stremimo. Uslijed ruske agresije na Ukrajinu, šef diplomatije Rusije Sergej Lavrov našao je vremena i odazvao se telefonskom pozivu Milorada Dodika. Kako je navedeno iz ambasade Rusije u Bosni i Hercegovini, razgovarano je u Ukrajini, Dejtonskom sporazumu i NATO-u, a telefonski razgovor bio je implementacija dogovora nastalih na sastanku Dodika i Putina, koji je održan krajem prošle godine u Moskvi. Dodaje se da su zacrtani koraci za intenziviranje napora u tom pravcu. O kojem dogovoru je riječ, ostalo je nepoznato, ali je pokrenulo reakcije. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić razgovor je ocijenio kao još jedan pogrešan Dodikov potez i dodao da danas sa Moskvom razgovaraju samo Lukašenko i Dodik. Jedva čeka da vidimo o čemu se to radi. Pa hajde vidimo. Ako je nešto loše po Bosni i Hercegovini, nek se usudi. A evo šta o razgovoru Dodika i Lavrova, kaže analitičarka iz Banja Luke, Tanja Topić. Ono što je zaista vrlo važno jeste postaviti pitanje na koji način iščitati poruku koja nam je došla iz Rusije. Da li zapravo treba je pročitati negdje između redova u rukopisu neku vrstu prijetnje. Jer, podsjetit ću, nakon agresije na Ukrajinu, Rusija je, gazeći principe UN-a i međunarodnog prava, sebe potpuno delegitimirala da bilo gdje na prostoru Europe može postavljati bilo kakve uslove i insistirati na njima. Tako se trebaju dobro zapitati i oni političari koji se puko oslanjaju na Rusiju, da li insistirati i držati se slijepo te podrške koju u ovom trenutku imaju iz Rusije. O kanal od 19 sati i 20 minuta emituje intervju sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefikom Džaferovićem. Govorimo o danu nezavisnosti u godini najvećih globalnih izazova i najveće svjetske krize, političkim i ekonomskim refleksijama po Bosnu i Hercegovinu, izbornom zakonu te ostalim unutarnjim pitanjima. Razgovarao kolega Kenan Ćosić. Gledali ste Dnevnik, ubrzo se vidimo u pregledu dana. Doviđenja.